Kompanija Direct Link neguje vrlo specifičan stil komunikacije sa novinarima. Zato nas i nije začudio poziv na neobavezno druženje koje su organizovali u Streljačkom klubu Košutnjak 6. oktobra. Direct Link je okupio oko 20 novinara da se druže, ćaskaju i provedu jedno ugodno popodne vežbajući sa strelom i lukom. Nakon početnog upoznavanja organizovano je i takmičenje u gađanju stacionarnih meta. Po rečima instruktora, veliki broj takmičara je pokazao zavidan talenat. Nakon završenog turnira, novinari su se preselili u obližnji restoran da se okrepe i odmore od zanimljivog popodneva.